uvaženi predstavnici medija, nije slučajno što je predsjedništvo Srpske koalicije odlučilo da predamo kandidaturu za predsjedničke izbore baš danas, 24. marta. Podsjećamo vas da je na današnji dan prije 19 godina počela stravična agresija zločinačkog NATO pakta na Srbiju i Crnu Goru. Mi, rusofili iz Srpske koalicije, jedini smo borci protiv NATO pakta i Evropske unije u Crnoj Gori. Jedini se zalažemo za vojne i ekonomske integracije sa Rusijom. Spremni smo da se protiv NATO pakta borimo do posljednjeg Amerikanca, moleći Boga da ujedinjenje i oslobođenje svih srpskih zemalja krene iz Crne Gore. Jedini srpski kandidat na ovim izborima je kandidat Srpske koalicije Dobrilo Dedejić. On je ujedno i jedini kandidat na ovim izborima koji je na referendumu 2006. godine glasao za zajedničku državu sa Srbijom. Svi ostali kandidati su crnogorski separatisti. Najzad, Dobrilo Dedejić je jedini nacionalni Srbin od svih kandidata. Zato sam uvjeren da će se Srbi na ovim izborima složiti i okupiti oko jednog kandidata, jer idemo sa čistom ponudom, sa Rusijom do pobjede.